industrijskih sistemi imamo mi tu povrtnu spregu uvodimo da načinimo sistem na servivi na poveći. Kao rodonačelnik automatike, kao matematičke discipline, najčešće se pominje Maxwell. Vi ga znate kao osnivača rekurzne elektromagnetike i on se automatici posvetio nakon njegovih rezultata u elektromagnetici, nakon izvođenja Maxwellovih jednačina. U to vreme, sredinom 19. veka, sistem upravljanja parnom mašinom James Watt je bio jedna od velikih tema u tehnici i nauci. Parna mašina imala jedan mali mehanički revolucionarni uređaj, zvani Gouverneur, koji funkcioniše na sličnom principu po kome balerina reguliše svoju brzinu rotacije prilikom pirueti, odnosno ugao otklona ovih lopti je regulisao parnu mašinu. Maxwell se bavio problemom štimovanja. Ideja da je signal na ulazu integratora aproksimacije izvoda nepoznate funkcije. Znači, funkcija je nepoznata, ali je moguće naći njen izvod i onda je moguće gurati taj izvod do tačke gdje je izvod 0, znači do tačke ekstrema. Ja sam posle dosta truda shvatio kako da iskombinujem metode srednjavanja krivova, obljubova i mitropoljskog sa metodom simulovanih perturbacija Tihonova i Vasiljeva. I time sam razvio garancije stabilnosti za svim ciklom. Ishod je bio blago rečeno na očekivanje. Da je naša volja, odnosno hrana koju unosimo u vežbu, koju vršimo kontrolni ulaz tog sistema. I da smo mi kontroleri svoje težine. Nažalost, nije tako. Naš režim dijete, fizičke vežbe i tako dalje su samo poremećaj u tom sistemu. Sistem već ima svoju povratnu spregu, fiziološku povratnu spregu. Kroz evoluciju mi smo se razvili tako da organizam reguliše naše energijske rezerve na neke referentne vrednosti. Naprimjer, za održavanje vitalnih telesnih funkcija, ta referentna vrednost se zove bazalni metabolizam.